Poštovani predsjedniče Vučiću, poštovane ministre, dragi prijatelji. Meni je velika čast i veliko zadovoljstvo što danas zajedno sa predsjednikom Vučićem dočekujem dolazak vakcine kineske kompanije Sinopharm. I pod rukovodstvom predsjednika Xi Jinpinga i predsjednika Vučića naša dva naroda se bore rame uz rame protiv COVID-19. A Kina je prva zemlja na svetu koja je obećala da će svoja vakcina biti globalno javno dobro. A vakcina kineske kompanije Sinopharm je zvanično registrovana za određene uslove u Kini 30. decembra prošle godine. Evo, samo nakon 16 dana već stiže u Srbiju. Smatram da je dolazak kineske vakcine deo naše zajedničke borbe protiv virusa i nadam se da će dolazak kineske vakcine dati svoj doprinos suzbijanju epidemije u Srbiji. Hvala svima.